Pozdrav za tebi, Mirnes. Evo šta nam kaže Mirnes. Da ga ti nećeš zamijeniti. Ovo se tiče Trumpa. Nikakav hejt, Mirnese. Ti bi to trebao zamijeniti jer ti vidim da komentarišiš na sve. Ti si pametan. Ti bi trebao njega zamijeniti. Ne bi ja. Ne bi ni želio, nisam ja toliko pametan da bi mogu biti političar. Skidam kapu ko može. Niti bih im ja bio u koži. Bilo gdje u politici negdje. Niti bi ja to moglo. Ne mogu biti ne čovjek nakon ko političar. Recimo ja kad posto neki, kako da kaže, političari da moćan ja bi penzionerima svijema odmah po 2 plate, po 2 penzije dijeli. Znači ja bi odmah izgubio to bez daljnjega.